hoćete 500 došao, dobrodošao i hvala svima koji su došli. Pozdravljamo članove porodica nestalih, jer ovo je naš dan i oni su za nas uvek na prvom mestu. Bez obzira koliko ogromno poštovanje imamo za sve one koji nas razumeju i koji su uz nas u ovoj teškoj borbi koju mi gotovo četvrt veka vodimo. Pozdravljamo i predstavnike srodnih udruženja, domaćih i međunarodnih institucija i organizacija koje se pitanjima nestalih i kršenjem ljudskih prava bave. Naše brojne prijatelje iz ambasada i nevladinog sektora koji nam uz nekoliko institucija naše države veoma pomažu da mi u ovoj borbi istrajemo. Ovoga puta posebnu zahvalnost dugujemo građanskim inicijativama iz Beograda i Integri iz Prištine, koji su finansijski pomogli obeležavanje zajedničko Međunarodnog dana nestalih konferencijama za novinare danas ovde i 29. u Prištini. Tradicionalno već, uz brojne zajedničke aktivnosti, Udruženje porodica kosmetskih stradalnika i multietnički
resursni centar za nestala lica iz Prištine, unazad nekoliko godina zajedno obeležavaju Međunarodni dan nestalih konferencijama za novinare koje sam pomenula. Uz bol i patnju koje jednako osjećaju članovi porodica nestalih bez obzira na njihovu nacionalnu i versku pripadnost, ujedinilo nas je potpuno isto nezadovoljstvo zbog sporog pronalaženja nestalih, svih nestalih. Ujedinila nas je i želja da onoliko koliko mi možemo utičemo da se ovaj proces ubrza. Naziv konferencije za novinare je zapravo i naša poruka sa ove konferencije, a isti naziv će imati i konferencija u Prištini. Ko hoće, nađe način, ko neće, nađe izgovor. I to je u stvari suština onoga što opterećuje i produžava naše traume svih ovih godina. Po podacima Međunarodnog komiteta Crvenog krsta, za jul 2021. godine na listi nestalih, integrisanoj listi nestalih, nalazilo se 1630 imena. Jula ove godine njihovi podaci kazuju da se na listi nestalih nalazi 1621 lice. Nije teško izračunati da je u poslednjih godinu dana, u poslednjih 12 meseci, identifikovano 9 lica. To je u odnosu na prethodne godine čak podatak koji ohrabruje. Iako smo mi na trenutak imali utisak da je proces pronalaženja nestalih zamrznut. Međutim, čak i kad bi se ovom dinamikom išlo da se devetoro ekshumira i identifikuje, trebalo bi još 187 godina da bi bio pronađen i poslednji nestali sa liste nestalih na Kosovu. Ja sam zaboravila da pozdravim medije, poseban pozdrav i posebna molba za medije da nam pomognu da ovo što mi danas ovde kažemo, a nećemo reći ništa novo, ovo traje pa traje, ali da nam pomognu da oni koji treba da čuju ovo stvarno čuju i zamisle se nad ovim brojem 1621, jer to nije broj. To su, iza tog broja su imena, tu su očevi, sinovi, deca. I zamolit ćemo ih. Ako mi, koji smo pre 20 godina jedva sedeli za istim stolom, uspeli da pređemo taj trnoviti put i mi koji imamo žrtve, uspeli da nađemo neki zajednički imenitelj i da se dogovaramo, da zajednički radimo na ovome, mi prosto ne shvatamo kako ne mogu oni koji nemaju žrtve da se dogovore, da razmene informacije, da zajednički krenu ozbiljno i odgovorno u pronalaženje nestalih na Kosovu. Ja bih sada zamolila predsednicu Udruženja kosmetskih stradalnika, Natašu Šćepanović, da se vama obrati.
Hvala, Gordana. Pozdravljam sve prisutne, poštovani prijatelji, dragi poštovani sapatnici, dragi moji i naši zemljaci i svi ostali koji ste danas došli da budete zajedno sa nama. Pripremajući se za ovu konferenciju, ja sam se osvrnula na neka moja ranija izlaganja i naišla sam na moju poemu koju sam napisala pre nekih 10 godina i poželjala sam da je ponovim, zato što se, nažalost, nije mnogo toga promenilo za taj vremenski period. I ona glasi ovako: četvrt veka tuge, četvrt veka čekanja i nadanja i četvrt veka strepnje, bola i stradanja. Kažu nam da se pomirimo, da zaboravimo, da je bio rat i da život ide dalje. Traumatizovani, oboleli, kažu da oguglamo, prestanemo, odustanemo. A mi pominjemo prisilno otete, zarobljene, mučene, silovane, spaljene, smrtno stradale članove naših porodica. Pominjemo zločine, molimo za istrage, molimo za istinu i pravdu. Tražimo odgovornost, odlučnost, hrabrost, humanost, nepristrasnost, efikasnost u radu svih relevantnih činilaca. Tražimo saosećanje i priznanje. Pominjemo budućnost generacija koje nam dolaze. Govorimo da se nikada i nikome ne dogodi naša sudbina. I tako nam dani i godine prolaze. Molimo za daleku nam istinu i pravdu, za otvaranje začaranog kruga u koji su nas vešto uvukli međunarodni i domaći predstavnici ljudskih prava, radnih grupa, podgrupa, misija i komisija. Provlače nas kroz projekte, edukativne radionice, forume, tranzicionu pravdu, skupove, sabore, da nas uposle i da nam na perfidan način zaokupiraju i ovo malo zdravog razuma što nam je ostalo, da zanemarimo predrasude i stereotipe, da prevaziđemo sebe. Pretvorili smo se u govornike, pesnike, učesnike, medijatore, uvodničare, iako to nismo želeli niti hteli. Jer nam je jedini cilj bio da dobijemo odgovore na pitanja. Ko, zašto, gde i kako? Mi hoćemo da pronađemo našu decu, roditelje, braću i sestre, prijatelje, komšije. Da doznamo za njihove sudbine, da ako ih nema među živima, da ih dostojno sahranimo, da ne budu NN lica. Strpljivo čekamo godišnje izveštaje, rezultate istraga koje su pokrenute, a to beskrajno traje. A onda sledi razočarenje, da nema dokaza, a onda kažu da će se nastaviti dalje. I tako naša agonija ne prestaje, ona je i dalje tu i beskonačno traje i traje. Poštovani dragi prijatelji, naše su duše ranjene, srca okrnjena, suze neisplakane, gorke i teške. I zato je naša zajednička poruka, ponovit ću po stoti put, da nema pravog pomirenja i napretka na ovim prostorima
bez rasvetljavanja sudbina nestalih lica i kažnjavanja onih koji su ta zlodela i počinili. I na kraju, sa ove naše zajedničke konferencije koja će u ponedeljak biti održana i u Prištini, šaljemo zajednički apel i molbu svima onima koji su po svom mandatu dužni da nam pomognu. Gospodo, sednite za istim stolom, kao mi, porodice žrtava, ne preko puta, nego jedni pored drugih. Dogovorite se i bez odlaganja nam istinski pomozite. Ostavite politiku po strani i koje kakve interese, sukobe i neslaganja iz prošlosti i sadašnjosti. Da prestane naša agonija, neizvesnost i patnja. Hvala na pažnji. Hvala Nataša Šćepanović. Sa nama je kao i prethodnih 7 godina zajedničkog obeležavanja Međunarodnog dana nestalih, neumorni i nepokolebljivi borac za saznavanje istine o svim nestalima, gospodin Bajram Ćerkinaj, izvršni direktor Resursnog centra za nestala lica u Prištini. Ja molim Bajrama da nam se obrati. Hvala ti, Gordana. Hvala ti, Nataša Štepanović, koja je zaista umetnički rekao par reći, koje zaista te diruju u srce. Falim dirit, Gordon, falim dirit, edhe Natosha, e cila i tha dhe fjall, te reshtu me si thonë nan poezi, ku të prekin ne familjarve shumë. Unë përshëndes çdo familjar që është sot këtu, edhe ata që nuk janë këtu, përshëndes antarën apo dhesjen e Komisionit Qeveritar të Beogradit, Lilën Krstoviqi. Lila Krstoviqi. Kako? Krstić. Naravno da, koliko ja sam informisan, ima i član ambasade Velike Britanije. Dalje je tu predstavnik, ja ga pozdravljam, e përshëndes, dhe prej princi qarës të knjena janë mishte mi edhe mishte qendrës burimore. Pa do shumë me komentu, pa do shumë me lavdu punën që i këna bon, pa do shumë me komplet, me bon një kompleks, tronë të cilën e kena anëthin pëllët që 23 vjetë. Pa do shumë me hutë në politikë, pa do shumë juve me ju mundu. Se u bon 23 vjetë që i kënojnë njëjtë atë kongë, që balafoqohëm me shumë njerës të politizum, jo humanitar. Pra, sot jena, një ditë në ndërkombëtare, ku miliona njerës jënë të pagjetur. E ndërta, i kem edhe 1621, a dje e komorë informatën edhe 1617. Qka Matej? Edhe so, 30 gushta do të i presëm të na politizu edhe të i folë vetëm qashtje të pashgjetën e kur i vynë politikës. Ne si qender burimore kemi bon shumë apele. Ne si qender burimore kemi bon një punë që se ka bon asë qeveria e Serbis, asë qeveria e Kosovës. Cëla janë ato? Asë Ashkali, asë Egyptian, asë Ram, asë Serb, asë Shqiptar, nuk përna pengon ma folën për zbardin e fatit për gjithë. Ku i pi pengon? Zoja dhe zotni, po i pengon qasoj politike dhe qata njështë që i kanë bon politike. Kriminelli është kriminelli, ka vetëm një emën,
a oš Srb, a oš Rus, a oš Amerikan, a s dikush, a e ko njemen, kriminel, ne der për adresie. Mija i për gjithu. Kujnë e kohoj? Kush duhet punon për ta? A duhet për pjekën njerëzit që morin poga shumë të majme, e veshetisin këtë Evropën, të shqit politikë në emën të bëgjetën. Kush shumë ko faj, ma shumë se na? Gjithmonë jëmë konë vetë kritikë, po edhe këtu edhe njëherë po thamë, ne familjartë jemi ata numër ne fajtorë. Asniherë nuk jam zumë derën asni njeriu që është përgjesh për personat përgjetun që merë pogë për atë, e me smilu me himo në zyre. Edhe me thonë, ozë do të një, je ka lunë me nervat, jo, hajde të ka dalet, flasëm, si vlozën, thonë 1617 vetë. Hajde të t'i zbërthejnë familje, hajde të t'i zbërthejnë dhimët. Sojën, dolin me mija njerës. A thu nuk po duhë ka shteti me ndërmonë këtë qështje? A thu nuk po duhë ka edhe ndërkontorë që jenë këtu? E që jenë Kosovë, më në ndihmu? Unë e negohoni këna post takime, të ngjeshëna me të gjithë ambasadartë. Dhe në pashton zotit mortën e kena me ambasadorin Amerikan. Unë jëmë qaj që këmë thonë dhe përjë thonë edhe ju me këtu. So, na kemë faj, qaj që kanë institucionet tonë, si këtu në Beograd, si atje në Kosovë. Ju lutim i kena posë një apel, një kërkes me pëlqimin e të gjithë familjarëve këtu në Beograd, po edhe atje. Të kemë një obelisk ku shkun me mija vetë njerëz prej Serbisë, ku gjinën edhe thmini 101 bebë të quj, dhe nuk kemë ku e qesëm një obelisk. Nuk e kemë, ku me qitë një lullë në istrë. Unë e s'mojme kritiku Vučićin për atë punë. A zverë ka Dolovićin. A dikonë. Organizatat shoqatave të cilat jenë formu, nëmen të përgjetën në Kosovë. Po edhe nëmen të përgjetën në Beograd. Sa kërkesa i kena shku, a vesh po flasu. Dhe detyr e ka, Natasha Stepanovici, me qu, me shkres, edhe atë teri, sa na të morën me shkres përgjegjen pëse nuk shkruhet, pëse nuk mohet një obilisk në batajnica. Pa morë parasysh ku. Nuk jem ka zgjedhën, po sëtë, të shkojmë të qesëm një lullë, ku jenë këthy 1350 vetë prej Serbije. Prindjen ata. Shumë do të jam i shkurë të sëtë. Shumë do të shyri qka familjarët kanë nevoj me pytë. Shumë do të këshyri ku edhe qka matej. Apeli i fundit të cilën Natasha e tha, është i mirë. Por a mujmë na me realizu edhe kuj duhet me adritu. Apeli jam kërësor dhe mushknit e mija për madin, po edhe me ata që këmë full, teri me sëtë. Se kanë bon bosin e politike, se kanë bon edhe personat paqetë. Edhe në Bruxelles, edhe në për tjerat vene, bili-bili që tashtë më romin Bruxelles shumë, dhe apel dhe tjetë. Në ashtë të harroj, po edhe sëmlon më harru se këtu ka një është meqëm. Apeli ju në kërësur është. Edhe ato 6 pika që ka qitë kurti, edhe ato tjera që ka thonë Vučići, te dojnë qështjen e politikës për të gjitha ato pyetjet që i kanë qitë.
letjet pik homone. Se pun politike me personat pa gjetë, është poemi gjonë. E homone një zorë është më nëjë këthy, s'poki eshën atë atyne që pikërkojmë, dhe të kemë ku ta vendosëm një lullë. Ky kështë të qenë apeli jam. Ky është aja, aja fuqia të cilët gjithë familjar besoj që mund është edhe të më përkrahin. Ko ndoshta kundërshtar, po familjar s'ko. Me të gjithë që akum nejtë, une nuk ko familjar që nuk e thetë larkë politikës, peksojnë se politika është një poemi gjonë, e ka bon, ka shumë probleme, por pjesa homone e njerëzore është me a modhe që egziston kjo njeri, ne këtë botë pejtë porit e të këtëra edhe na kena me shku shumë të tjerë. Krejtë në fund, mund vjen mirë që familjarë së pëdohen. Mund vjen mirë që jena bashkë. Nuk më vjen mirë që është këto ditë ka zihet çështja politike, s'di që kanë Kosovë e atje këtu. Por na nuk merëm atë punë. Po ju thonë kështu për para të gjithë shka jeni këtu. Kush ma shumë? Asë në Kosovë, asë Serbi. Sështë maja kritikume se qandra bërimore me kryu Bajram Çerkini. Por kush qim nalë? Preja të në nonave që kojnë mi lypë thmin. Preja të në motrave që i lypin motrën. Vlaznit që i lypin vlaznit. Burra që i lypin grotë. Grotë që i lypin burra. Qaj njëri që është me anë në zemër për zborën e fotit e pajetunit, amanet edhe pasashtive të mi. E kem një vojshë këtu ma të rinë. E ka agjen pajetun. Edhe të gjitha aty në vojzat që i takon, edhe të gjitha aty në qendrave që i kanë takimet, du këto apele të shenojnë edhe të jathun, edhe aty në trive tjerë, edhe pasar si tonë të vazhdoj këtë bashkëpunim me të gjitha minoritetet të cilët e kanë një të ndhimë. Edhe njëherë, falim në diri shumë, edhe njëherë, mësë harëni, edhe njëherë, mosu këtheni shumë për mropa, po këshyni për para, e të mropat nuk do t'i harrujmë, do t'i shenujmë, do t'ke më venë këmi qitë o biliskin, por do të shkujna për para, e si dhe mos për hatër trive. Ju falem diri shumë. Hvala gospodinu Bajramu Čerkinaju, naravno da svi članovi porodica nestalih dele ove njegovo mišljenje da iako je pitanje nestalih humano pitanje, bez političke volje Prištine, Beograda, međunarodne zajednice, tih moćnih zemalja, Zapada, to pitanje neće moći da bude rešeno. Samo ih molimo da pitanje nestalih ne politizuju. Sa nama je i dugujemo vam izvinjenje, jer smo najavili da će gospodin Veljko Odalović danas govoriti. Međutim, zbog novoiskrsnih obaveza, on danas nije sa nama i podržava i pozdravlja vas, ali je sa nama doktorka Ljiljana Krstić, doktor pravnih nauka. Ona je načelnica odeljenja za nestala lica i kuće Komisije za nestala lica, čije su vrata uvek otvorena za naše probleme, za pitanja. Nekad znamo i da budemo dosadni, ali oni imaju neizmerno strpljenje, ali su naše očekivanja, bez obzira na to, velika i oči su nam i u njih uprte. Molim Ljiljanu Krstić da vam se obrati. Hvala, Goco. Dobar dan svima, poštovane porodice, poštovani predstavnici resursnog centra, poštovani gospodine Bajram Čerkinaj.
poštovani predstavnici nadležnih državnih organa, poštovani mediji, dame i gospodo, evo želim prvo da vas pozdravim i da se zahvalim na pozivu, a takođe želim da se zahvalim na organizovanju ove konferencije u kojoj učestvuju predstavnici Resursnog centra iz Prištine, jer jedno multilateralno udruženje koje treba da bude uzor svim predstavnicima nadležnih tela za traženje nestalih lica u regionu, koji ne poznaje politizaciju procesa, već na ovo pitanje, rešavanje problematike nestalih lica, sagledavaju kao humanitarni karakter. Svi mi znamo i svi mi govorimo da pitanje nestalih lica je humanitarno, da nema mesta politizacije, ali, nažalost, teorija je jedno, a u praksi je drugo. I posle 31 godinu od prvih sukoba na prostoru bivše Jugoslavije, nemamo vidljivih rezultata. Proces je u zastoju. Moram da kažem da su za to krivi kako Zagreb, tako i Priština. Nestanci Srba, nealbanaca i drugih nacionalnosti su bili na njihovim teritorijama. Mi zavisimo od drugih strana u procesu. Beograd je odgovorio na sve zahteve. Nažalost, naši zahtevi i dalje stoje. Podsjetiću vas da je poslednja sednica radne grupe za nestala lica u okviru dijaloga Beograd-Priština održana 16. aprila 2021. godine. A iz nama svima poznatih razloga zašto je taj proces zaustavljen. Pa, kao što i ovaj slogan ove konferencije kaže, ko hoće nađe način, a ko neće pronađe izgovor. Ja se nadam da će u dogledno vreme da se nastavi ovaj proces tamo gde smo započeli, da ga nastavimo i da se ipak ubrzamo i da imamo što više vidljivih rezultata. Ovo sve što mi radimo, nažalost, porodice ne vidi. Od silnih sastanaka, svih radnih grupa, ekspertskih grupa, operativnih grupa i tako dalje, ali rezultata nema, nažalost. I uprko svemu ovome, moramo da naglasimo da nam je međunarodni monitoring i međunarodno prisustvo i dalje jako neophodno. Znamo da njihova uloga neće biti beskonačna, da će se i ona u jednom momentu završiti, ali moramo i tu tražiti buduća rešenja da ovaj proces ne zastane. Karakteri sukoba su bili različiti. E, iz tog razloga moramo da pomenemo i prošlost, i sadašnjost, ali i budućnost. Prošlost nas podsjeća na karakter sukoba zbog teških posledica koje je nosio sa sobom. Veliki broj žrtava, raspadanje države, veliki broj prognanih i raseljenih lica, ali i veliki broj lica koje se još uvek vode kao nestalo. U regionu je to 9.876 nestalih lica. U Republici Hrvatskoj 1.953, u Bosni i Hercegovini 6.302 i na prostoru Kosova i Metohije 1.621. Kad kažemo sadašnjost, i ono što je sadašnjost, jeste da su formirana tela, organi, institucije koje se bave nestalim licima, koje se bavi istraživanjima i procesuiranjima odgovornih za ratne zločine. Bez obzira gde se taj zločin desio, da li je neko više ili manje počinio, svi moraju biti odgovorni za zločine koji su počinili. Jer od toga nam i zavisi budućnost. Evo, stigla je i 31. nova generacija od prvih sukoba. To su mlade generacije koje nisu učestvovali u ratu, koje rat nije ni dotakao, a upravo njihova budućnost i budućnost njihovih potomaka zavisi od toga kako ćemo se mi suočiti sa prošlošću i da moraju biti odgovorni svi počinioci.
ovaj dan, 30. avgust, Međunarodni dan nestalih lica, jeste dan kada svi treba da se zajedno setimo nestalih lica. Ali treba i mora da nas podsjeti na ono da se više nikada ne ponovi što je se dešavalo 90. godina. Uprko svemu tome, moramo se sećati i svih žrtava, i svih onih koji su ostali bez svojih domova, kojima se više niko neće vratiti. Ali, na kraju svega toga, moramo gledati i sagledavati i mlađe generacije koje sada dolaze, da ovaj problem isključivo sagledavaju humanitarno, da ne budu ostrašćeni politikom. I evo, završit ću time što ću reći da moramo pamtiti, jer zaborav znači oproštaj, a oproštaj za zločine ne sme postojati. Hvala vam. Hvala Ljiljani Krstić iz Komisije za nestala lica vlade Srbije. Kada smo krenuli u ovu borbu, u ovaj trnoviti put za traženje istine za ove nestala lica, mi nismo verovali da će ovaj proces ovoliko dugo trajati. Sada smo uvereni da će trajati još dugo. Žao nam je zbog toga što generacija nas koja je u tom procesu učestvovala godinama, teret toga ostavlja mladim ljudima. Mladi će se uključivati, verovatno, u naša udruženja, nastavljati našu borbu. I danas je prvi put sa nama jedan od tih mladih ljudi koji se uključio u tu borbu resursnog centra i udruženja i ljudi koje okuplja. To je gospodin Nuri Damati, ponovit ću, Nuri Damati iz resursnog centra, koji će vam se sada obratiti. Izvoli, Nuri. Falim derit shumë zonjë nderuar, të nderuar media të ranishme, të nderuar pjesëmarrës, të nderuar panelistë të dashur. Sa më shumë vite po kaloj në këtë proces, edhe pse jam i ri në këtë proces, po e kuptoj që shumë e vështirë po bëhet që u drejtohemi familjarëve, sidomos në përmjet medjave ku ankthi tyre është i papërballueshëm. Dikush mund të thotë se ankthi me kohë zbutet, në fakt, ankthi që kanë familjarët është i papërballueshëm. Andaj, institucionet edhe tona në Prishtinë, edhe institucionet në Beograd, duhet ta kuptojnë këtë përgjegjësi. Prandaj, si zëri i trimve, dua t'ju them të gjithë trimve, që janë në Serbi që t'i bashkangjiten këti procesi, për shkak se energjia e trimve nuk një kufi, aspiratat e trimve nuk njohin politik. Andaj, unë dua vetëm ta ceku një sukses që po e kemi në kuadër të qendrës burimore për personat e zhdukur, një punëtëri që po u theqim edhe po e organizojmë me trinë të gjitha komuniteteve që jetojnë në Kosovë, atyre sërb, shqiptar, rom, ashkali, egjiptas, dhe jemi duke pasur sukses, jemi duke i trajnuar ata në kuadër të menaxhimit konfliktit, andaj i bëj thirrje gjitha shoqatave që janë këtu, që t'i angazhojnë sa më shumë trinë në këtë proces, për shkak se ju duhet energjia dhe potenciali që ne i kemi. Faleminderit shumë. Hvala, Nuri. Marinko Đurić, član udruženja porodica kosmetskih stradalnika, je jedan od dobitnika priznanja za ovo što mi radimo. Jedan od dvojice, drugi je Albanac. Nije uzalud Marinko Đurić dobio ovu nagradu, ili ne nagradu, priznanje. To neko je video,
njegov trud, njegov rad, njegovu iskrenost, da na ovom putu istrajemo. Pozivamo Rinka Đurića da nam se obrati. Hvala, Gordana. Pozdravljam sve medije, porodice nestalih, predstavnike vlade. Želeo bih da istaknem posebno zadovoljstvo prisustvu Igora Popovića iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Takođe, pozdravljam i Mijoljuba Vitorovića, koji je godinama sa nama u ovim procesima i hvala mu što je nastavio i dalje da se interesuje. Naravno, sve ovo zajedno smo sada najviše zahvaljujući Bajramu Ćerkinaju, osnivaču resursnog centra, kao i da spomenemo Radeta Trifunovića, koji su učinili jedno multietničko udruženje. Kao što je rekla gospođa Ljiljana, kao primer jednog udruženja koja se bavi ovim problemom, gde su uključeni svi oni koji su stradali, misleći na etničku pripadnost. Mi kao udruženje smo podržali porodice nestalih, nas ujedinjuje zajednička bol koja traje jako dugo, a moramo da se, u stvari ja se slažem sa Bajramom, koji je uputio dosta kritika na račun vlasti, ali ne bih spominjao čak i međunarodnu zajednicu koju je on označio kao nekoga koji i te kako, kako je on rekao, kriminalizovani. Činjenica je da mi tapkamo u mestu. I ovako kako ide, sigurno da Bajram neće saznati gde je njegov sin. Što je najtužnije, mene uvek prođe jeza kad roditelj traga za svojom decom. Nije prirodno. Kad ne ide po redu, kako kod nas kažu, kad roditelji traže decu. Ali on je smogao snage i okupio oko sebe i mlade ljude i jako mi je drago da je tu i sada i njegov unuk i mladi ljudi iz resursnog centra koji neguju jedan odnos prema svima u cilju otkrivanja ovih da se rasvetle sudbine nestalih. Ono što moram da kažem da od 1621 koji se odnosi na Kosovo i Metohiju ili na Kosovo su državljani Srbije. To moramo imati u vidu. Ja sam nedavno bio u razgovoru sa gospođom Krstić, gde je i zakonom rečeno da su neka prava koja bi se ostvarivala novim zakonom imaju samo lica koja su državljani Srbije, koji imaju državljanstvo Srbije. Sva lica sa Kosova i Metohije do 99. su državljani Srbije. I utoliko je naša odgovornost, odnosno države Srbije, da vodi računa o svojim građanima. Naravno, politizacija, da ne govorim o vlastima na Kosovu,
koji koriste i zloupotrebljavaju, sve to je pokušaj nas da se mislim da ima još prostora koji mi nismo iskoristili, a to je arhive kojima smo govorili na nekim prethodnim skupovima, koje postoje kako kod naših službi, tako i na Kosovu i Metohiji. A takođe postoje i arhive međunarodne zajednice. Ono što je takođe nije izneto kao podatak, da u Prištini postoje oko 300, ako se ne varam, u mrtvačnici lica koja nisu identifikovana. Ja kao član udruženja mogu da kažem da, nažalost, mnogi od članova, da ne kažem udruženja, ali porodica, nisu dali krv za DNK analizu da se uporede sa licima koja su tamo, da bi se smanjio taj broj. 300 ljudi, kada bi se izvršila identifikacija, ne bi bilo 1600. Tako da mislim da uz podršku međunarodne zajednice i angažovanje naših vlasti možemo krenuti dalje, a to je jedini način da za budućnost uredimo poštovanje između porodica i da ne budemo mi izuzetak sada, što se mi zajedno sa Bajramom i svi ovde zajedno i negovano, naravno, ali ja sam bio, samo da spomenem, kao danas izgleda bajka jedna, na omladinskoj radnoj akciji gde su Albanci bili 60%, 40% Srbi. I to je bilo sasvim normalno. A sada izgleda kao prosto nekakav događaj kad treba da se spoje Albanci i Srbi. Sve smo to već mi imali i sada težimo da to vratimo. Hvala. Hvala Marinku Đuriću. I što se tiče ovog oficijalnog dela, mi smo izgovorili šta smo imali. Ostalo je 15 minuta vremena, pa bih ja zamolila da otprilike idemo ovim redom, pošto je konferencija za novinare, da prvo novinari, ako imaju, postave pitanja, a onda to učine gosti i možda članovi porodica nestalih. Hvala vam. Možeš jedan, dva minuta samo? Naravno, Bajrame, ovo i tvoja kuća. Ugašite vas dvoje, jer vi... Ne ugašite to. Niste nekako disciplinovani. Falem diri shumë, njësa fjallë të cëllat unë digjunë, edhe këto ishin prekta, edhe onështë Marinku njeri shumë i kujdeshëm, dhe lavdon punën e trive, por nuk e korizion vetën se ne jemi morë vesh që më shtëdhëm njëtë Kosova me të hi, njëtë Kosova Republike Kosovës. Qendra Burimore nuk i nxjeh këto termine, po i nxjeh orientimin e të gjithve atyne që si janë mesin tonë për zbarin e fontit paqetë. Prej keshkja. Medijave i faleminderoj dhe ju jesë bërqë, se nuk i kom faleminderu në fillim, po i faleminderoj tashë. Qka nuk kom pilqej për këtune rezumes që ju bonë? Unë jam njeri shumë konkret. Këtu e kemë një doktoric, e cila ka doktoru, po edhe e një situatën, jash zakonisht të modhe për personat paqetë. Lila nuk e ka gjetë venin me folë politikë.
zoja lillë është shumë e meshme. Por neve më në prejkë në politikë, të thonë largo politikës për këtujt, nuk dëshirojmë, në ashtë i familjarës të rëshë. Pse kemi organizu tritë dhe i thrasën tritë? Me termine shumë të shkurta dhe me pika shumë shkurta, Nuri Domoti thetë e kemi poshë një punëtëri dhe ka ndodhë kësisoj, kësisoj. I merë të na thonë lakmi punës që i organizon i riu pa politikë. I ka përmenë Marinku dy senet të cilat onë është dashni për men. Janë di për njerë. Qka është ka bonët, këto është dashtë edhe Lila mi për men, po mas pari unë, qka është ka bonët për ne, kemi thonë, kemi kërkue, a thu duhet ta kjenë këta pashgjetunit një legjt për saktum për personat pashgjetun, asë në Kosovë, që 5 vjetë punohet në te, asë në Serbi. Pse mëre? Pse nuk ka ligjë për personat pa gjetën? Dëshmor, invalid, pjesmasht lufës, zdi qka, kanë ligjë, personat pa gjetën s'kanë. A thusë po dënë politika, a nuk përdojnë komisionet qeveritare më shty këtë pjesë, kështu e pësë lillën, a së përdojnë e shka u mundë lukëti. Edhe njëherë në fund, familjarë ju lësë, më su dërzani, por pononi. Më zdishim me shkru, lëpën e dikush që din me shkru. Më zdishim me shkru, asë, a moni u koftë, hajde të bohëm zbashku, veç bashkë, mujna me shty këtë përqes edhe në Serbi, edhe në Kosovë. Unë vjenë shumë keqë, një statistikë shumë e ronë, që flitet edhe në Kroasi, edhe në Bosnjë, edhe në Sekovinë, edhe nuk krahazohet ajo me Kosovë, asë njëna. Asë e Bosnjës, asë e Kroasisë, asë një shtetit tjetër nuk krahazohet kjo pjesë e Kosovës e përmeni edhe dosijet. Ato është ka flitet me të modhen dosije në Bruxelles, leja politikës asoj. Ne hajde që tu që ka na i dim familjort, ti në terenin ton, unë terenin tem. Edhe i bashkojmë to dhe i qesim një letrë dhe thua, na, zotni, kem qito argumente. Për bashta, edhe i qojmë në duhtë edhe në Bruxelles. Ju faleminderit shumë, se ndoshta e zgota spota që e mi zgotë, por ma vronë veshin disa sene të cilat, unë nuk me i qunë Kosovë. Unë nuk i thomë atje, që a thamë qitu, këmë të thodhe në Kosovë. Asë nuk trajmë na për kësoj politikës këtu, asë për jasoj atje. Se jëmë tu lypë thmi, edhe 101 thmi kenat pa gjetun. Prej tyne jënë 68 beba, për sa të linë dhe 16 mujtë dhe 8 mujtë, të i morën prajnë nonat. Gje pa të thotjen, pse unë mësë me full, i lirë, pse unë mësë me thonën, keni bon këtë krime, pse mësë me thonë? Kush mundet të më manolë, kërkush ishë, mundet pushka më manolë, po pasashtit mi kanë me thonë. Kanë me thonë, ju njësë bësh me thonë, 3 generata e më pashjetën. Boba e më ka dekë pa di për boba dhe. Po dhe boba e ti ju dekë pa di të. Edhe onë po dhe me dekë pa di të për të vitamin. Pse unë mësë me foli lirë? Zdo familjarë ka me foli lirë edhe gjithmonë dine një se familjari edhe kur s'ka drejt, ka të drejt. Edhe kur s'ka normativa që shtohet juridike, pravde, ka drejt, është i drejt se lypë dhimëtën mi a shëru, po mi a zbut, se mi shëru jënë së muni kur. Edhe kur ta gjojnë, one jam i plagosë. Edhe kur ta gjojnë, jam i sutë.
Ma ne govorim po mështet bol, edhe e lash bol, ornoni, edhe kush ko pyjtje e mirë, kush ko, falim dire shumë. Ja se izvinjavam, pre nego što postavljate pitanja, ja vas molim da uvažite ovu sugestiju Bajrama Ćerkinaja. Naprosto, mi smo takav način dogovorili još od kad sarađujemo. Mi kao porodice stradalih niti utvrđujemo status, niti na to možemo da utičemo. I molim vas, kad postavljate pitanja, da se ne bismo zapetljali u nečemu što nije naša tema, naša tema su nestali, da poštujete taj dogovor koji mi inače imamo, ali prosto po inerciji izgovaramo onako kako izgovaramo kad pričamo ovde. Hvala vam puno. Dobar dan. Moje ime je Dejan Kožulj, ja sam novinar inače federalne televizije, Novosti, pa čak i Kosova 2.0 i tako raznih medija sa ovog našeg prostora. Bajram je spomenuo možda jednu ključnu stvar, moje bi pitanje bilo usmjereno ka tome, a to je pitanje naravno arhiva i dosijeja, to je pitanje koje se odnosi ne samo na kosovski slučaj, nego i na Bosnu i Hercegovinu i na Hrvatsku. A s obzirom da je 18. augusta u Briselu bilo predviđeno potpisivanje sporazuma o pronalasku nestalih, dakle između Prištine i Beograda, Srbije i Kosova, interesuje me kakva su vaša očekivanja bila zapravo od toga, da li ste očekivali da bi taj sporazum koji na kraju zbog svega ovoga što se dešava posljednje vreme nije potpisan, da li ste očekivali da bi to moglo otvoriti to jedno od ključnih pitanja i nekako vam olakšati pronalazak nestalih i naravno koliko ste razočarani samom činjenicom da taj sporazum na kraju nije potpisan, evo mi opet pričamo o nekim novim ratovima, a nismo uspjeli da sahranimo ni ljude iz prethodnih. Hvala. Što se pitanja tiče Bajra, može slobodno, naravno, a volio bi da čuje možda i Marinka, Natašu, kako god. E, hvala. On me dojde se, kako oni pitate, se vam im pržeći. Jo marë veshtje në Bruxelles, asë njëherë, nuk kemi pritë që do të ndodhë diska kur meret një vendim apo propozim politik në Bruxelles. Ne jem ka thumë, ne ka bojmë apel si familjarë, si të vendorë, të ndërkomtorë, në zjerët marë veshtja pej politike edhe të vjen marveshje konkrete për personat pa gjithë. Asë njëherë nuk presë kur gjonë, kur ata e bojnë një marveshje me politikë. Kur largohen pej politike dhe dolin këtë pjesën homone njërzore e bini vendim, qatë herë komu këllë. Unë që ka që këmë marvesh, që ka që këmë kuptu, edhe që ka që prapë po thëmë, se pa u tërhjek politika marveshje s'ko kur. Ato jenë gjona, ato jenë me vjetë, ato jenë edhe një shekën të shkojnë e nuk i krynë, asë nuk i kanë realitetin për mëna ratu. Se disa këshë kjojtë, kokë edhe në ashtë edhe matë meqëm, por onë, të rësët edhe ata që i kompytë, është sen politike, nuk i krynë, nuk e bojnë marveshën si dohet. Ja ću samo da... Ono o čemu je bilo reči, da kažem, i među nama, a to su arhive. Sada to nije uređeno
u smislu razmene ima, postoji nekakva razmena, ali to je nedovoljno da bi rasvetlila mnoge ove slučajeve, ali takođe mi smo dobili, da kažem, tu informaciju da međunarodne snage koje su prisutne na Kosovu, da će preko Međunarodnog crvenog krsta ustupiti deo arhiva koji će pomoći da se neki slučajevi rasvetle. Tako da ja u tom pravcu bi očekivao, odnosno želeo da se taj sporazum koji bi se napravio u Briselu ili bilo gde, da obuhvati tu temu o nestalima. Tako da, nažalost, to nije uređeno, ali bojim se da će to ostati i dalje aktualno. Evo, ja ću se isto dati ispred Komisije za nestala lica odgovor vezano kad su u pitanju arhive. Beogradska delegacija je u prethodnom periodu preko radne grupe za nestala lica predala 2417 dokumenata iz arhiva MUP-a, Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva odbrane, javno-komunalnih preduzeća. Predali smo Prištinskoj delegaciji i na osnovu tih dokumenata koje smo mi predali, sada je pa preko 70 lica identifikovano nestalih lica albanske nacionalnosti. Samo na osnovu te dokumentacije je prošle godine u Kosovskoj Mitrovici na muslimanskom groblju ekshumirano, identifikovano 6 lica albanske nacionalnosti. Hoću da kažem da Beogradska delegacija je dostavila svu raspoloživu dokumentaciju koja se odnosi na arhive naših organa. Što ne znači da ukoliko prikupimo još neke nove informacije, da ćemo i te podeliti sa Prištinskom delegacijom. Kad je u pitanju sporazum, odnosno to je deklaracija o nestalim licima koja treba da se potpiše u Briselu, usaglašavali su se, da kažemo, i beogradska i prištinska strana rade i dalje na usaglašavanju tog teksta. Iako nije sada potpisan, ne bih isključila tu mogućnost da možda neće u narednom periodu biti potpisan. Ta deklaracija gledala je da apsolutno bude korektna i za jednu i za drugu stranu. U toj deklaraciji će se čak pominjati i arhive. Način na koji sada radimo, kroz radnu grupu, da će se formirati zajednička komisija koja će biti, recimo, više na nivou našeg gospodina Petra Petkovića i gospodina Bislimija, a da će učestvovati i pratiti tom radu Međunarodni komitet Crvenog krsta. I da će se sve to sprovoditi na tehničkom nivou i dalje kroz radnu grupu za nestala lica. Jeste da svaki dokument, to ono što sam i malo prepomenula, svi mi tražimo rezultate, konkretne rezultate, i potpisivanje, i sporazume, i deklaracije, i tako dalje, može biti obavezujuće, ali upravo opet ono ko hoće, hoće, ko neće, možemo potpisati šta god hoćemo, ali ako nema razumevanja, pogotovo kad su u pitanju ova osjetljiva materija nestala lica, mislim da treba, kao što je gospodin Bajram rekao, ljudski i da pristupamo zajedno, da imamo osjećaje, da završimo, kako porodicama da pomognemo da tu svoju tragediju dugogodišnju, decenijsku, jednog dana završi. Pa bar i na taj način što će se pronaći posmrtni ostaci. Tačno je da i u mrtvačnici u Prištini ima preko 300 posmrtnih ostataka koji su neidentifikovani. Mali broj isto porodica koje možda nisu dali krv. Postoji tu i deo koji je pogrešne identifikacije. To se odnosi na
posmrtne ostatke koji su sahranjeni klasičnom metodom. E, tu je problem gde je od 2001. godine krenula DNK analiza, a pre toga su se posmrtni ostaci identifikovali klasičnom metodom. Mora biti i tu razumevanja i članova porodica, onih koji su pre 2001. godine preuzeli svoje posmrtne ostatke, da oni daju krv kako bi se na taj način rešila sudbina kako i njihovih članova nestalih, tako i još jednog člana druge porodice. Iskoristit ću priliku i da kažem vezano za zakon o nestalim licima. Na zakonu je se radilo protekle 2021. godine i dobrim delom je oko 95% tog zakona završen. Taj zakon radilo je pa negde 20 članova raznih državnih organa, predstavnika naših državnih organa. Splet raznih okolnosti nije ušao u proceduru, ali će ući sigurno u jednom momentu kada se za to steknu uslovi. Zakon, imaju ga i u regionu, ali nije stvar imati zakon, a on biti neprimenjiv. U ovom slučaju gledamo da taj zakon zaista bude prvenstveno za porodice nestalih lica, da oni mogu da ostvare određena prava. Proći ćemo mi i javne rasprave pre usvajanja zakona, naravno proći ćemo proceduru javnih rasprava, gde ćemo organizovati javnu raspravu i sa porodicama, predstavnicima udruženja i porodicama nestalih lica, takođe sa svim nevladinim sektorom, da bilo ko bude imao bilo kakvu sugestiju, primedbu, komentar, šta god, da ćemo to uvažiti i ispraviti sve što bude bilo u interesu članova porodice. Hvala vam. Jedno pitanje, ja sam Slavica Đukić, novinarka Prištinskog jedinstva i pitanje bi bilo za gospodina Bajrama Ćerkinija. A koji izraz, odnosno koje ime vi koristite za teritoriju Kosova i Metohije? Jer to je Kosova i Metohija bilo kada su nestala ta lica. Priština je samo proglasila Republiku Kosovo 2008. godine. Prema tome, ništa se mi ne zaplićemo. Ali ja ipak vas pitam, koji termin vi koristite za prostor na kome su nestali vaši najmiliji? Koji termin? Nije Republika Kosovo, nije ni Kosovo i Metohija, vi niste tu da rešavate status, ali vaši su nestali ipak, nestali u nekom, na nekom prostoru koji vi danas oplakujete, a ne znate gde su. Koji je izraz? Eto, to je to. Hvala. Prvo pitam, da li si ti porodice ili si bila ikad u ovakvom sastanku? Ja sam vam rekla, ja sam Slavica Đukić. Nisam razumao jer Slavu ne čuje. Ja sam Slavica Jakšić Đukić, novinarka sa Kosova. I pratim kidnapovane i nestale lica 20 godina. I meni je iskreno žao svake suze i te albanske majke. I ja se i sada ježim, meni jeste žao. Ali ja sam novinar i ja sam vam postavila pitanje. A vi, žao mi je što na pitanje odgovarate pitanjem. Ja sam novinarka koja je napravila više intervjua sa domaćim i stranim predstavnicima za 20 godina, nego možda svi moje kolege za to vreme. Eto, to je to. Imate moje tekstove sve u udruženju, udruženje je to radilo, u časopisu Oteta istina. A pratim i vas još kako. Eto, znači, moje pitanje još jednom, koji termin vi koristite za prostor na kome su nestali vaši najmili? Hvala. Formiran je resursni centar. Trajao 5 godine. Da li da se formira ili ne? Ima svoj statut. E ko statuti ne vete, ko regulore ne vete. Nuk donë mi prek asë një njeri, po asë një gazetorë, që shi e ti.
rečiš gazetori kan her din met grit, din met prhon, din edhe met zbut. Ne nuk vina këtu me shok Serbin. Pse na ka myt? Ne nuk shkojmë Kosovë, me thonë, Kosova nuk konë Kosovë me të i, po është Republikë. Po thonë, më në ndihmu Kosova, më në ndihmu Serbia, me zborë fotin e të pagjetën edhe pa dalim kombi dhe komësie. Qëlimi i jonë është kë. Dhe kur të thush ti, se Kosova s'ka liftu, dhe s'ju kanë mytën që ka zhvetë, dhe i ka që ka zhvetë të pagjetën, Kosova me të hia. Ne nuk e pranojmë, po se pranojmë asë Serbinë. On të kësha lutë si gazetore, familjartë, mes me ingritë, naso terminesh kur ti esh në politikë falë që ka të dushë. Kur ti esh të familjartë ki kujdesë, qëfar termini kanë qefë familjartë edhe ato qitë që kërnu, edhe one që këmërnu, se edhe one i këm 83 vjetë, e di kushu konë Kosova, e di kushu konë Trepqa, e di konë e Komodheq, 38 vjetë në Trepqa i Komodheq, 60% i këmë posë sërbë. Nuk më prekë mua e atë pëse ti fletë me mua si familjarë, si gazetarë po, shumë më prekë. Thuj atje ku duhet, mi thomë, së më thuj mua. Nalët e atje, mësë më konë Kosova Republikë. Nalët e atje, mësë më konën Serbia shtetë për neve. Ato duhet t'i shlyni pe i kreje kërtini me familjarë. Ju faleminderit shumë. Hvala Bajrame, hvala Bajrame i još jednom bih zamolila da ne bi ovo otišlo u političku debatu, da stvarno pitanja budu vezana za ovo zbog čega smo mi danas ovde. Miloslav Stojković, stradalnik koji ovdje ispred nas, otac Bajka, brat. 23 godine tražim i potencijalno tu pitanje uključen u svim tim forumima, koliko je moje znanje i umeće nalaže i dozvoljava. I uvek potencijalno jedno pitanje. Da mi nismo pozvani kao nevladni sektor da govorimo o političkim kretanjima i odlukama naših organa. Ovde gospoda i gospodin Bajram isto, na jedan perfidan način, oprostite na izrazu, na jedan perfidan način, ja koga poštujem jer izgubio sina, ali na jedan perfidan način, molim vas, ističe da politika ne sme biti dominantna, a kroz njegov razgovor, kroz njegov dijalog provejava to pitanje. Nas, gospodine Bajrame, ne interesuje, ni vas ne treba da interesuje. Kako se tamo zove, da li je to Kosovo, Kosovo Metohija, da li smo ga ovde isto. Nas to ne interesuje, to nije naš posao. Kad odemo iz ove sale, onda govorimo kao građani, kao patriote. Uvijek će to biti Kosovo i Metohija za nas, ali van ove sale, u ovoj sali ja nemam pravo da to govorim, nego da sa vama podelim bol i tugu sa vašim sinom, mojim roditeljima i ostalim žrtvama. I to nekako kod vas, jer ste vrlo uman čovek, vrlo pametan čovek, provejava što mene iritira, pravo da vam kaže. I to mi kaže. Iritira. Ali to nije tema, ove ne bi gubio vreme. Poenta, zbog čega mi se javio, da pozdravajući ovaj skup mešovitih stradalnika, da uputimo apel međunarodnoj zajednici, tu je predstavnik, rekao ste, Velike Britanije, svim medijima da napišu zajednički stav da je zveckanje oružja i pretnje dosta. Neka oni pošalju te svoje sinove, neka oni ginu, pa neka oni naredi 30 godina kao mi tugujemo, patimo i nestajemo i umiremo. Dosta nam je toga. Pa zar ne možemo kao ljudi da kažemo šta ćemo, kako ćemo, daj od čega živimo.
daj da to rešamo, polako, polako. A ne, mi smo jači, vi ste jači, pa ćemo krenuti. Nema od toga ništa. I ta međunarodna zajednica konačno treba da bude realna, nepristrasna. Jer tu su da nam pomognu. Više nam odmažu, nažalost. Više nam odmažu i odmagaće nam ovakvim načinom rada. Dok konačno ne kažu da, cilj je pomirenje. Gde je pomirenje 23 godine? I molim vas u tom apelu da sredstva informisana uz posebno pozdrav gospođe iz sredstava informisana sa Kosova i Metohije. To potencijate i tamo da upravo smirimo strasti, molim vas. Hvala, oprosti ako sam bio malo opširan. Mikrofon. Idemo redom, je li tako? Jeste vi tražili? Još, da, još 5 minuta, tako da... Evo, izvolite, da, da. Dobar dan, ja sam Anđela Bukumirić, zdravstveni radnik i članica udruženja Kosmetski stradalnici. Imam pitanja za gospodina Nuri Damatija. Gospodine Damati, s obzirom da ova generacija starija od nas nije, ne može da reši pitanje nestalih. I očigledno je da na mojoj i vašoj generaciji ostaje ovaj problem da rešimo. Molim vas, recite mi, na koji način biste vi rešili ovaj problem, to je skrenuli da rešavate, i na koji način prevazići sukobe, kako između generacije, jer očigledno je da ipak malo su ove starije generacije ostrašćene, a dok mi mlađi, mislim, jesmo mi impulsivni, ali svest nam je šira. Na koji način možemo da depolitizujemo proces i koliko je spremna naša generacija, znači omladina, na Kosovu da sagleda ovaj problem i da ima širu svest, širi pogled u rešavanju 1621 slučaja nestalih lica na Kosovu. Hvala. A da, ja sam inače iz Peći. Hvala mi da je rečom. Në këtë qështje, kur nuk ka qenë problem emocionet për zgjidhjen e fatit pasgjetorve, e thanë gjithë panelistët që politika ka pengu gjithmonë në këtë qështje. Unë e përmenda punëtërin Resolve, që organizojmë në Kosovë, me gjitha komunitetet. Në 10 dit punëtëri, kemi trajnuar për gjithë dit nga 25 të rinjt, 50% të cilve kanë qenë të rinjë sërbë, që jetojnë në komunat verjore të Kosovës, në Graçanic, në Viti, në Obileq, Fush Kosovë, dhe gjithsej kemi trajnuar 250 të rinjë të gjitha komuniteteve. Do të thëtë puna, vullneti që i kemi, janë të pa kontestushme dhe ne kur nuk do të dërzojme deri sa të arrisim qëllimin tonë. Andaj, vullneti jonë duhet të bashkangjitet në këtë proces, pa doshur të bëjma dalimin që e bët ju në mes të vjetërve dhe të rinjve. Letë që ndrojnë të vjetrit, por letë një bashkangjitim edhe ne. Falim derit shumë. Përshëndetje për të gjithë, jam Gjula Aziri, përfasuese shoqatës Zëre Prindërve Mitrovic, ku i përfasoj familjarët dhe presin, hastret, çka nesër, do t'ju tregoj unë çka ka për këtij takimi. Ju kisha lut asnjë informatë, se sa herë mojmë këso takimesh, asnjë informatë e re, as kur gjithë njëtat takimet, njëtat pa rezultate, pa informata, pa bëni presion dikun ma nalt, të përfasus të qeverive për të marë informata shtes, për të bodi qka ma shumë, edhe për ligjën që përmeni kjo zunja, të i kur do të bënë taj ligjë mu, kur përvdesin dë vjetrit, përvdesim na vetë, kur thmive si ju takën mu, ligjë për të pagjetur një të ligjë, kështu që përjesim kërka heqë kërkun. Ju përshëndes ka zhvesh do shta shkun. Gordana. Gordana, jel mogu ja kratko sam nešto vezano za arhive i da možemo možda da završimo. Samo kratok neki, jedan primer.
Mogu. Evo, Nataša, a onda ću vas sve pozvati u ime organizatora. Potrudit ću se da budem kratka, gospodin. Da u 12.30 sa Brankovog mosta položimo, u stvari bacimo, mada mi je ružan izraz, cveće i venac za sve nestale. Pozivamo i novinare, ako budu raspoloženi, da idu s nama. Htela sam samo da se nadovežem na pitanje vezano za otvaranje arhiva svih, kako domaćih, tako i međunarodnih. Pa na svom primjeru ću vam ispričati koliko je bitno to pitanje i otvaranje svih arhiva. Tražeći svoje roditelje, oca i majku, tražila sam pomoć od svojih prvih komšija. Komšije su mi bile Albanci. I moj prvi komšija je rekao, Albanac, Afrin Fejzaj, s kojim sam odrasla, provjela detinstvo, rekao mi je, Nataša, čika momo, moj otac se zvao Momčilo, čika momo se nalazio na listi za likvidaciju. E to znači, hoću da kažem da su postojale nekakve liste za likvidaciju i da te liste treba da se obelodane, to je ono gde leži ključ naših problema. Znači, liste da se obelodane i Prištinska delegacija da to učini, Beogradska delegacija, međunarodna zajednica, znamo da KFOR ima u posedu svu tu dokumentaciju. Znači, krajnje je vreme, ne da nam se to dozirano daje i na kašičicu, nego da se bezuslovno sva raspoloživa arhiva stavi na jednom mestu kako bi se ubrzao ovaj proces pronalaska nestalih lica. Hvala vam na pažnji. Hvala Nataši. Puno ti hvala. Nataša, ja te molim da arhive, rečeno je 100 puta, politika neka uzme o arhivi. Arhive su rekli da postoji u regularnoj vojski u Srbiji, u Beogradu. Arhive, rečeno je pismeno, da Kosova nema ni jednu jedinu arhivu, osim u centar historije, kako se kaže ono. Izvolite, dođite, kontrolišite. Dotvat, arhivet je ljom politikes. U ljutimi mësulshoni, ne fjoll, të aty në të cilë të rajnë, 20 autobus a shkun komunën e Sjenicës, me shqiptarë. A qashtoj për du mi pësuna? 20 autobus a kanë njeri me kompoj 20 vetë. Ka 40? Jënë 800 vetë. Me të 20-in. Me të gjoshtin, dymiten, gazetarët e kanë shpollë, që tu e kom me shkrim. A është e vërteta ja? Unë këmë qenë Shavel kër unë isë më gërmu. Marë është me thonjë, shku 20 autobusa, se ka po kërkush. Marri, ma se të nësene më në tashmi më mojti u e këtua, që ka një që ka bon Serbia në Kosova, ato në të meret politika, në të na i këthejnë eshnat, e që atyne të cilët na pi kërkojmë, ose thmi që i kanë morë, ndjepa e i kanë shqit. Që të dy sene janë. Këto na bojmë apel edhe mu largu politika për kërkoj folje, një zoj shumë e zoja, një zoj e cila unë këmë thonë nonat, edhe vojzat jenë shumë matë dhimë shme se na, por pasha së ju të bolit, edhe mëna shashtris, nuk vynë po vynë, me zbutë situatën kër tjena para familjare. Faleminderit shumë, edhe i kërkoj folje, që sot na përshkojna me qitë për herë të tretë zojën gazetore, nuk e përmene, heshe biliskin, me shku me qitë në një luje apet në ujë. Kujnë këthynë, 1000 e kusur vetë. Nuk pi përmene kërkush të, së pja kona kërkuj të. Falem dirë shumë. Falem dirë po prostit më këtanë. Hvala Bajramu i naše teme su teške teme i to sami možete da zaključite jer je i bol koji nosimo velik, ali završit ćemo konferenciju onako kako smo je započeli u najboljem duhu da mi porodice nestalih
i sa Kosova i odavde uradimo sve što možemo da se makar malo smanji spisak na integrisanoj listi nestalih, svih nestalih. I to je naša briga i to je naš zadatak. Hvala vama puno.